U Bihaću je danas održana preskonferencija na kojoj je potvrđeno da je, kada je u pitanju priprema ove stranke u Unsko-sanskom kantonu, sve spremno za održavanje kongresa. Sumirajući do sada učinjeno, Jasmin Emrić, predsjednik kantonalnog odbora ASDA, podsjetio je da su u ovoj stranci u proteklom periodu obavljeni izbori u svih 8 općinskih organizacija ASDA. Izabrani su delegati za predstojeći kongres, a predloženi su i delegati za glavni odbor stranke. Kantonalni odbor ASDA predložio je kandidate za generalnog sekretara Admira Hadžipašića, Jasmina Emrića i Hajrudina Halilovića za članove predsjedništva, te Nermina Ogreševića za zamjenika predsjednika stranke. Inače, ASDA u Bosni i Hercegovini ima ukupno formirani 66 općinskih organizacija, 5 kantonalnih i jedan regionalni odbor u Republici Srpskoj. Političko rukovodstvo uspjelo je u kratkom roku razviti ASDA širom BiH, kazano je na preskonferenciji. Kongres će nositi naziv za Evropsku Bosnu i Hercegovinu jer u ovoj stranci smatraju da Bosna i Hercegovina jedino može i mora pratiti evropski put. Elvin Karabegović, predsjednik općinske organizacije ASDA Bihać, istakao je da je veliki broj mladih ljudi koji su se priključili stranci. Broj mladih u svim organima stranke bit će iznad 40%, što je najveći broj od svih drugih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, istakao je Karabegović. Na kongresu u Sarajevu očekuje se izbor predsjednika ASDA i njegovog zamjenika, 5 potpredsjednika i generalnog sekretara. Glavni odbor brojit će 109 članova, te predsjedništvo kao stranačko tijelo s 21 članom, ravnomjerno raspoređenim iz svih kantonalnih i jednog regionalnog odbora. Kantonalni općinski odbor naše stranke u Bihaću danas je svečano otvorio svoj ured.